Put oslobođenja, put povjerenja. Sinoć je u postrojenjima Lukavačke Global ispad koksne industrije eksplodirao rezervoar na razdvajaču sirovog katrana. Nekoliko radnika je povrijeđeno, od kojih jedan teže. Nastradala je ponovo i rijeka Spreča, u kojoj se nakon eksplozije izlila toksična tekućina. U pogonu Gikila tri radnika su povrijeđena prilikom eksplozije, dok su četiri vatrogasca tražila medicinsku pomoć radi udisanja amonijaka. Svi povrijeđeni radnici smješteni su u klinički centar Tuzla, gdje se oporavljaju. Jedan je primljen na kliniku za anesteziologiju i reanimatologiju, odjeljenje intenzivne njege i terapije, radi se o teškim povredama, priključene na aparate za vijašačku ventilaciju. Drugi radnik primljen na kliniku za hirurgiju, stanje je stabilno, trenutno se vrše dodatne pretrage i obrade. Treći pacijent primljen je na kliniku za plastičnu i maksilofacijalnu hirurgiju, radi se o pekotnama drugog stepena, stabilnih vitalnih parametara. Nezvanično saznajemo da je isteklo oko 200 metara kubni amonijačne vode sa primjesama katrana, a pretpostavlja se da je oko 70 kubika isteklo u rijeku Spreču. Federalni vodni inspektor je proglasio drugi stepen ugroženosti. Iz uprave Koksare nisu bili precizni o količini materije koja je iscurila u Spreču. Manja je količina, mi trenutno nismo u situaciji da kažemo tačnu procjenu, ali manja je količina, znači amonijačne vode, znači ne katrana, koja je i vani, ajde tako kažemo, iscurila, dok je određena količina zadržana u našim tankvanama. A koliko je amonijaka iscurilo, te da li je bilo i katrana, te ko je odgovoran, utvrdit će kantonalno tužilaštvo Tuzla. Utvrđuje se dakle i način i uzrok eksplozije samog rezervara, kako je došlo do same eksplozije, ali se utvrđuje dakle i stepen zagađenja zemljišta, tla i zraka. Građani Lukavca razočarani kažu da ne znaju ni koji je ovo puta da se dešavaju ekološki incidenti u ovoj firmi. Ovo je ne znam koji pored incident da je iz Gikila iscurilo u Spreču, zagađuje zemljište, zagađuje vodu. Ne znam koliko istina, čovjek iz Njemačke, neki ekolog došao pa je rekao ovdje ljudima treba platiti što žive uopšte ovdje. I stvarno svaki put sam iznenađena kako je loš vazduh, kako to svake godine se ponavlja, jedna te ista stvar. I svi su svjesni problematike, ali ne vidim da to ide ka nekom poboljšanju. A svjesna je lokalna vlast i zagađenja Lukavca, isto kao što je svjesna da firma Gikil zapošljava 1000 radnika. To je glavni razlog zbog čega se na ovu firmu, koja je jedan od najvećih zagađivača okoliša u Tuzlanskom kantonu, ne vrši veći pritisak da se ovaj problem riješi trajno.